Tužilaštvo je ove sedmice zaključilo dodatno izvođenje dokaza o masovnoj grobnici Tomašica kraj Prijedora. Tokom 10 sudskih dana saslušano je ukupno 8 svedoka, a u dokaze je uvedeno još 5 pisanih izjava. Dokazni postupak je otvoren iskazima dvojice zaštićenih svedoka koji su 1992. godine učestvovali u prikupljanju i transportu leševa i njihovom zakopavanju u masovnu grobnicu. Usledili su potom iskazi šestorice veštaka, forenzičkog arheologa Iana Hansena, doktora sudske medicine Tomasa Parsonsa, patologa Johna Clarka, balističara Bruna Franjića i biologa Elmire Karahasanović. Izvođenje dokaza optužbe je zaključeno iskazom demografa Eve Tabo, koja je sastavila ekspertski izveštaj o broju i identifikaciji ekshumiranih, uzrocima smrti i njihovoj vezi sa žrtvama, čije se imena navode u dodatku optužnice protiv Ratka Mladića. Bilo je 378 jedinstvenih glavnih slučajeva, a onda pored toga bilo je 7 slučajeva jedinstvenih profila, ali nije bilo podudarnosti. Tako da je ukupan broj žrtava iz Tomašice 385. Po izveštaju Eve Tabo putem DNK analize identifikovano je ukupno 712 žrtava ekshumiranih 2004., 2006. i 2013. godine na lokalitetima Tomašica i Jakarina Kosa. Čak oko 95% ekshumiranih bili su muškarci vojnog uzrasta, muslimani sa izuzetkom jedne osobe hrvatske i jedne srpske nacionalnosti. U izveštaju se navode i podaci o mestu nestanka žrtava. We can see from the table that these places are all. Iz ove tablice vidimo da su to sve mjesta u općini Prijedor, uključujući i tri logora, Keraterm, Trnopolje i Omarska. Oni su tamo prijavljeni kao nestali. Druga mjesta, Bišćani, Rizvanovići, Čarakovo i tako dalje, su mala sela oko Prijedora, relativno blizu lokaciji rudnika Tomašica. Spisak identifikovanih iz Tomašice Eva Tabo je uporedila sa listom žrtava incidenata navedenih u dodatku optužnice protiv Mladića. Dva incidenta koji imaju najveće brojeve žrtava su A6.6. To su ubojstva određenog broja muškaraca na nekoliko mjesta u Bišćanima, uglavnom, te u određenom broju zaselaka kao što su Hagići, Mrkali, Ravine, Duratovići, Kadići, Lagići i Čemernica. I to 20.7.1992. godine ili blizu tog datuma. Bilo je 75 žrtava koje sam uspjela potvrditi uspoređujući to sa popisom žrtava u vezi s tim incidentom. B13.1 odnosi se na ubojstva otprilike 150 ljudi u prostoriji broj 3 u logoru Keraterm, negdje 24. i 25.7.1992. 28 žrtava je potvrđeno kao ljudi koji su bili uključeni u taj incident. U unakrsnom ispitivanju Mladićev branilac je Evu Tabo suočio sa iskazom britanskog patologa Johna Clarka, koji je potvrdio da ne može isključiti mogućnost da su neke od ekshumiranih žrtava stradale u borbi. Is this finding by Dr. Clark highly consistent? Da li je ovaj zaključak doktora Clarka dosljedan vašim rezultatima u vezi s tijelima iz Tomašice? Rekla sam da nisam proučavala bilo kakve izvore na temelju kojih bih mogla rekli da je neko ubijen u borbi ili ne. U stvari nisam nikakve zaključke o tom izvlačila. Što god je gospodin Clark rekao u svom svjedočenju, njegovo je mišljenje. Ja ne mogu reći bilo što o tome sada. Da li on to znači da onda odbacujete zaključak na stranici 47 svog izvještaja gdje kažete sve ukupno predstavljeni su značajni dokazi u ovom izvještaju koji potkrepljuju zaključak da su sve žrtve u Tomašici
umrle nasilnom smrću u izuzetno dramatičnim okolnostima šire kampanje etničkog čišćenja u općini Prijedor kao dio kampanje etničkog čišćenja u ARK. It is not only about causes of death. Ne radi se samo o uzroku smrti. Taj zaključak o dramatičnim okolnostima donet je na osnovu na toga kako su oni sahranjeni. To nije normalan grob. It is a old mine, Tomašica. Oni su sahranjeni u starom rudniku Tomašice ili Jakorina Kosa, gde su tela ubačena i iz nekog razloga tela su premeštana, rasparčana na nekoliko lokacija i to također govori o nasilnoj prirodi događaja. U momentu kada su tela već bila pokopana u neoznačenim grobnicama i niko nije znao da su tamo pokopani leševi. Imamo delove tela, delove nogu, rastrčane ruke, delovi tela koji su rastureni po raznim lokacijama. To sve govori o nasilnoj prirodi ovih smrti. To nema nikakve veze sa neutvrđenim uzrokom smrti. Mladićeva odbrana će dokaze o Tomašici izvoditi na kraju svog dokaznog postupka, najverovatnije u oktobru ili novembru ove godine. I note for the record. Želio bih u zapisnik konstatirati da u skladu sa nalogom o rasporedu koji je žalbeno vijeće izdalo 12. juna 2015. godine, gospodin Simatović je 19. juna dostavio dokument kojim kaže da se neće poslužiti pravom da prisustvuje ovoj raspravi. Gospodin Stanišić je također neformalno obavijestio vijeće e-mailom 1. jula 2015. godine da neće prisustvovati ovoj sjednici. Bivši šefovi državne bezbjednosti Srbije Jovica Stanišić i Franko Simatović su raspravu o žalbi tužilaštva na oslobađajuću presudu pratili sa bezbjedne distance iz Beograda. Prava da prisustuju žalbenoj raspravi odrekli su se još neki optuženi oslobođeni u prvostepenom postupku poput Fatmira Limaja i Ramuša Haradinaja. Svi oni su, čini se, poučeni iskustvom Zlatka Aleksovskog, koji je u februaru 2000. godine na žalbenu raspravu došao kao slobodan čovjek, pošto je odslužio izrečenu kaznu, da bi pravo iz sudnice bio sproveden nazad u pritvor, jer mu je žalbeno vijeće gotovo utrostručilo kaznu, sa 2,5 na 7 godina zatvora. Stanišić i Simatović očito nisu htjeli da se izlažu takvom riziku. Optužba je poduzela ozbiljan korak izjavljivanja žalbe na oslobađajuću presudu, zato jer prvostepena presuda sadrži ozbiljne greške. Ove greške zaustavile su pravdu i odgovornost ovom predmetu i ukoliko ih se slijedi u budućnosti, imaju potencijal da izbace iz tračnica međunarodno krivično pravo na načine koji su vrlo uznemirujući. Stanišić i Simatović su optuženi da su značajno doprinijeli kampanji etničkog čišćenja tako što su osnovali, obučili, naoružali, finansirali i kontrolisali policijske i paravojne jedinice koje su ubistvima, zlostavljanjem, protjerivanjem i drugim zločinima učestvovale u progonu nesrba u dijelovima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Časni sude, ovaj predmet se bavi samom suštinom kampanje etničkog čišćenja pokrenute protiv nesrpskih stanovnika Hrvatske i Bosne i Hercegovine između 1991. i 1995. godine. Pokrenulo se pitanje kako je izvršeno etničko čišćenje, ko je stajao iza toga i najvažnije uloge Stanišića i Simatovića i jedinica specijalne namene koje su oni usmeravali i podržavali i koju je to ulogu imalo u svemu tome. Dokazi su pokazali da su dva ova uticajna i dobro obaveštena pojedinca, Stanišić kao načelnik Srpske službe bezbednosti i Simatović kao njegova desna ruka od poverenja, su bili veoma uključeni u mašineriju putem koje je ova ogromna kampanja etničkog čišćenja bila sprovedena. Bili su svugde. Oni su
stvorili, obučili, finansirali, naoružali, podržavali i pomagali i na drugi način imali veze sa brojnim formacijama koje su bile ključni deo postupka etničkog čišćenja, uključujući i neke od najozloglašenijih oružanih grupa, kao što su bili Arkanovi tigrovi, poznati i kao SDG i njihova jedinica Crvene beretke. Većina u prvostepenom vijeću je u ovom slučaju primijenila standard takozvane konkretne usmjerenosti, na osnovu kojeg je žalbeno vijeće sudije Merona nekoliko mjeseci ranije oslobodilo generala Momčila Perišića. U suprotno mišljenje francuske sutkinje Picard, većina je zaključila da pomoć i podrška koju su Stanišić i Simatović pružali specijalnim jedinicama angažovanim u tajnim operacijama van Srbije nije bila konkretno usmjerena na vršenje zločina. Postavljanje i održavanje srpske vlasti u dijelovima Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Optužba međutim ukazuje da je uspostavljanje i održavanje vlasti bilo praćeno nasiljem i etničkim čišćenjem. Radilo se o zauzimanju i održavanju kontrole nad teritorijom na koju su Srbi polagali pravo, tako što bi se etnički očistilo nesrpsko stanovništvo koje tamo živelo. Ukratko, nema nikakve sumnje da su optuženi znali da uspostavljanje i održavanje regiona sa srpskom dominacijom podrazumijeva etničko čišćenje nesrba iz tih regiona. Odbrana Jovice Stanišića odbacuje ove navode tvrdeći da se radi o metodologiji četvorokoračnog tanga u kojem tužilac uzima poželjne dokaze, a odbacuje one nepoželjne. Korak 1. Tužilac bira određene činjenične zaključke koji mu se dopadaju. Drugi korak, oni zanemaruju određene činjenične zaključke koji im ne idu na ruku da bi pokazali da je prvostepeno veće pogrešilo u vezi sa činjenicama ili sa primjenom prava. U trećem koraku, umjesto tih činjenica koji im ne idu na ruku, oni koriste činjenice iz koraka 1. I konačno, žalilac u četvrtom koraku završava sve ovo sa jednom lijepom presumpcijom o krivici. To sve počinje od apsurdnog prijedloga koji je iznešen još na suđenju, a što je pretresno vijeće odbacilo, a to je da je svaki član svih srpskih institucija radio da unaprijedi zločine i da je sve što je učinjeno, ono činjeno kao dio kampanje protiv civila. Branilac drugooptuženog Simatovića smatra da njegov klijent i da je htio nije mogao da doprinese udruženom zločinačkom poduhvatu jer mu to nisu dozvoljavali funkcija u državnoj bezbjednosti i nizak položaj u hijerarhiji tajne službe. Raspravljati pitanje Velike Srbije u odnosu na Simatovića, koji u vrijeme od značaja za optužnicu bio službenik DB Srbije nižeg ranga bez ikakve mogućnosti da utiče na političke i istorijske ciljeve političkog ili vojnog rukovodstva, nema nikakvog ni razloga ni smisla. Tužilaštvo nadalje potpuno paušalno nabraja Simatovićeve radnje kojima je on navodno participirao u masovnoj i sistematskoj kampanji nasilja protiv nesrba. Tako tužilaštvo tvrdi da je Simatović kreirao brojne naoružane grupe, a da pritom ne konkretizuje koje su to grupe i koji su to dokazi koji ukazuju na koji ih je način baš on kreirao. Nadalje, tužilaštvo potpuno neosnovano tvrdi da je Simatović finansirao brojne naoružane grupe. Tužilaštvo pritom nije skrenulo pažnju ni žalbenom veću, ni odbrani, koji je to dokaz u spisima predmeta koji pokazuje da je Simatović imao bilo kakav kapacitet da finansira bilo koga. Optužba traži ukidanje standarda konkretne usmjerenosti koji je u međuvremenu odbačen u presudama Vladimiru Lazareviću i Vinku Pandureviću. Žalbeno vijeće bi smatra optužba trebalo da na izvedene dokaze primjeni ispravne pravne standarde, ukine oslobađajuću presudu i odmjeri odgovarajuću kaznu Stanišiću i Simatoviću. Branioci bivših šefova državne bezbjednosti Srbije se razumljivo zalažu za odbacivanje žalbe tužilaštva i potvrđivanje oslobađajuće presude, a posebno se protive scenariju po kojem bi njihovi klijenti bili osuđeni u žalbenom postupku, što bi onda bila konačna presuda.
Ako vijeće sudije Pokara odluči da poništi oslobađajuću presudu, odbrana traži novo suđenje, što je inače i alternativni zahtjev tužilaštva.